Projekat Ne zaboravimo od njih je sve počelo, koji je Udruženje Porodični krug realizovalo u proteklih 6 mjeseci, završen je u subotu svečanošću koja je okupila učesnike projekta, koji je obuhvatio 50 starih lica i 50 mladih. Tokom 6 mjeseci studenti Pedagoškog fakulteta družili su se sa starim licima, razgovarali sa njima, pomagali im i posjećivali ih. Obuhvaćeno je 50 starih lica usamljenih kojima je svake nedelje redovno planirana psihosocijalna pomoć od strane volontera koji su posebno obučeni za to. Obuka je bila više etapna. Na početku smo ih samo dobro upoznali sa programom i sa metodama kako će oni raditi, a kasnije svakog mjeseca grupa konsultanata, njih 5 jako važnih ljudi, psihologa i pedagoga, su pomagali volonterima da ostvare svake nedelje svoju ulogu. Na kraju smo možda pomalo iznenađeni neočekivanim efektima ovog projekta. Nije riječ samo o tome da smo jednostavno rečeno zadovoljni, već mnogo više od toga. Neki efekti su i nas iznenadili prijatno. Ostvareno je preko 1100 od planiranih 1400 posjeta, a volonteri koji su učestvovali u projektu imaju samo pozitivne iskustva. Mladi ljudi od ovog projekta mogu dobiti iskustvo i mudrost starih ljudi, ali samo u slučaju ako oni to žele. Za uzvrat oni njima daju pažnju i posvećuju svoje, jel da, dragocjeno vrijeme, manje više jer smo studenti. Lično ja imam samo najbolja iskustva. Sasvim slučajno sam dobio korisnika koji ima isto ime kao ja, pa je odmah se našla tu neka povezica. I većinom ti stariji ljudi imaju dosta podatak o tom ko je odakle, kako, pa se nađe i tu sigurno zajedničkih tema. Meni je srce bilo puno kada sam vidjela naš završni projekat, završnu žurku i proslavu na kojoj su se svi družili, bili su tako oduševljeni i tako oplemenjeni samom ovom idejom, samim tim druženjem sa tim starim licima, i mislim da je ovaj projekat donio dobro koliko korisnicima, toliko i volonterima. Ovaj projekat realizovan je u okviru UNDP-evog jačanja lokalne demokratije LOD 4, za koje je Evropska unija iz instrumenta za predpristupnu pomoć izdvojila 2 miliona evra.